Dobroveče. Pratite Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Što prije ući u preispitivanje spornih privatizacija. I pored deficita radne snage, zaposleni iz gradske čistoće postižu zavidne rezultate. Delegacije opštine i predstavnici organizacije boraca rata od 1941. do 1945. položili su vijenac na spomenik Bezmetković na Savini. Naša teniserka se priprema za početak sezone i prvi Grand Slam. Sjutra nas očekuje umjereno do potpuno oblačno vrijeme. Država mora što prije da uđe u preispitivanje spornih privatizacija hercegnovskih preduzeća, kako bi se utvrdilo ko je kupovao i po kojim uslovima akcije i da li su plaćene državi, ocijenio je advokat Jovan Pejović, gostujući u emisiji U četiri oka. Pravni zastupnik radnika privatizovanih firmi u Herceg-Novom smatra da je krajnji rok da država preduzme korake i istraži kako su se većinski vlasnici ponašali prema imovini akcionarskih društava. Mislim da je veliki cajtnot i moja procena, što opet ja mogu i da pogrešim, već ulazi u dome nekih i drugih procena, informacija, saznanja, indicija i tako dalje, neka procjena koju sam ja, da kažem, i čuo od nekog ko je isto poznaje društvene procese i tako dalje. Ako se u roku od 6 mjeseci ove stvari ne riješe, onda će se situacija komplikovati i mafija ima šansu da uspostavi diktaturu. Zadovoljan je radom redovnih sudova jer su imali visoko razumijevanje i kada je riječ o zakonitosti nelegalnih radnji poslodavaca i socijalnoj pravdi. U prilog tome govori i činjenica da su radnici Prvoborca, Boke i PKB-a dobili sve sporove. S druge strane, Privredni sud nije pokazao razumijevanje. Ja mislim da nije slučajno Privredni sud tako kadrovski sastavljen i usmjeren i podređen upravo mafijaškim procesima u Crnoj Gori, jer se tamo slijevaju svi stečajevi, tu se magla stavlja, tu se ne utvrđuje zašto je neka firma propala i čak je predsjednik Privrednog suda zagovarao da se Brkoviću mimo ovoga ugovora o privatizaciji dozvoli da sve proda da bi time ozdravila firma. I iz vrha nove vlasti upućeni su nedvosmisleni signali da je neophodna bijela knjiga privatizacije koja bi postavila pitanje raspodjele akcija državnih preduzeća, po kojim uslovima i da li su plaćena. Također je neophodno da se konstatuje i šta se dešavalo posle takozvanih privatizacija. Budimiru Šegrtu, koji je osumnjičen za zloupotrebu položaja u slučaju Meljine, ukinut je pritvor, prenose podgorički mediji. Bivši ministar zdravlja i nekadašnji direktor bolnice Meljine, te njegov zamjenik na toj poziciji Radivoje Božović, terete se da su učestvovali u poslu kupoprodaje kojim je vrijednost te privatne bolnice umanjena za više od 10 miliona. Vlada Crne Gore je na 7. sjednici ukinula uredbu o povjerenju dijela poslova Ministarstva održivog razvoja i turizma jedinicama lokalne samouprave. Prestankom važenja ranije uredbe, poslovi izdavanja urbanističko-tehničkih uslova koji su bili povjereni jedinicama lokalne samouprave vraćaju se nadležnom ministarstvu, čime će se omogućiti bolja kontrola nad sprovođenjem planova i izradom tehničke dokumentacije, a u cilju zaštite prostora od degradacije i pogoršanja uslova stanovanja, kao i bolje funkcionisanje i vizualni izgled naselja. U diskusiji je naglašeno da će se na ovaj način postići veći stepen stručnosti, sigurnosti i jednostavnosti postupka u izdavanju urbanističko-tehničkih uslova. Vlada je također usvojila predlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, kao i nacionalnu strategiju za imunizaciju protiv COVID-19. Najveći izazov u preduzeću čistoće je nedostatak terenskih i radnika na kamionima. Uprkos manjku ove radne snage, higijena našeg grada je na zavidnom nivou, a sa ovom ocjenom slažu se i Novljani. Zbog deficita u najvažnijem sektoru u preduzeću čistoća prinuđeni su da zapošljavaju terenske i radnike na kamionima iz regiona. Uz zakonsku i pandemija dodatno otežava tu proceduru. Tu se najviše angažuje u nerezidentna lica, znači lica koja
koja nisu državljani Crne Gore. To iziskuje opet i neke finansijske troškove veće i iziskuje tu neku složenu zakonsku proceduru za samo zapošljavanje tih lica, ali i oni sami su nekako se teže sad odlučuju da dođu da rade u čistoću. Mi sad trenutno imamo tih nekih oko 25-30 radnika koji su smješteni u zoni, koji su smješteni u prostorijama čistoće, za kojima se redovno obezbjeđuje hrana. Uprkos tome, radnici čistoće su za samo 2 dana uklonili posljedice nedavnog nevremena koje je zahvatilo naš grad, posebno u priobalnom dijelu. Očistili kompletno šetalište od Titove vile, do Meljina i od Kumbora do Bijele. Tu smo imali, naravno, pomoć i dobrovoljnog vatrogasnog društva Bijela. Želio bih da dodam da je čistoće jedan dobro uvezani sistem, samo ih treba onako pravilno usmjeriti. Mislim da tu ne bi trebalo da bude nekih velikih problema. Aktivnostima radnika i čistoćom našeg grada zadovoljni su i Novljani. Fenomenalno. Znači, ja sam se doselio iz Podgorice prije 3 godine, živim ovdje i baš u ta stavka komunalnog je izvanredna. Znači, sve je čisto, uredno i ljudi non stop rade. Na terenu su stalno, što se da i primijetit, i baš sam zadovoljan. Čisto je, prilično. Ima neki drugi stvari, recimo osvjetljenje nije dobro ovdje u centru, nikad nije napravljeno poslije zemljotresa i sad u mraku je centar grada. Super, super, odlično, super, čao. Pa prilično sam zadovoljna. Vidim da čista je stvarno fino. Poboljšanja dosta, mogu čak reći i izuzetno sam zadovoljan u odnosu na nešto što je bilo ranije u prethodnom periodu. Uprkos aktualnoj pandemiji i izazovima u preduzeću čistoća ipak uspijevaju u redovnom izmirenju svih finansijskih obaveza, kao i isplaćivanju plata i prekovremenog rada. U tome značajnu stavku predstavlja i prestanak plaćanja oko 50.000 eura za odvoženje smeća u bar, jer je postignut dogovor sa mještanima u Bala o odlaganju otpada na deponiji Tisove grede. Također, kaže Seferović, vodi se računa o svakom utrošenom euru. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 1369 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 419 novopozitivnih slučajeva infekcije na COVID-19. U Herceg-Novom je registrovano 15 novooboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 227 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu su prijavljena 4 smrtna ishoda povezana sa COVID-19 i to kod 2 pacijenta iz Bara i po jednog iz Budve i Podgorice. Ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije iznosi 762. Prijavljen je oporavak kod 741 pacijenta. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 8337. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 56998. Delegacija opštine Herceg-Novi i predstavnici organizacije boraca Narodno-oslobodilačkog rata 1941. do 1945. godine polaganjem vijenaca na spomenik Bezmetković na Savini obilježili su 78 godina od pogibije narodnih heroja Sava Ilića i Nikole Đurkovića i prvoboraca Daše Pavičića i Stjepa Šarenca. Spomenik na Savini je svjedok likvidacije čelnika mjesnog komiteta KPJ Herceg-Novi, ali i svjedok da su heroji postojali. Na ovom mjestu počivaju 4 gorostasa, 2 narodna heroja i 2 prvoborca, koji će podsjećati, opominjati i učiti kako se cijeni sloboda i kako se za nju umire. Oni su ovdje na Savini na vječnoj straži, da potomstvu svjedoče i napajaju ih svojim dijelima i svojim herojstvom, ugrađujući svoje živote u temelje slobode.
Spomenik na Savini posvećen je borcima Orijenskog partizanskog bataljona kao i drugim partizanskim odredima čiji su članovi položili živote ili bili žrtve okupatora, izdajnika i terorista, a njihova imena svjedoče o hrabrim bokeljima, časnim i čestitim ljudima koji su se žrtvovali za slobodu, istinu i pravdu. Stojimo ovdje pred ovim svjetlim zdanjem u mjestu koje je davalo narodne heroje i viteške prvoborce i rukovodioce od kojih su mnogi ugradili svoje živote u temelje otadžbine. Klanjamo se svima onima čija su imena uklesana na spomenicima i na ovaj način istrajavamo da sačuvamo sebe od vremena i nevremena na ovom časnom putu očuvanja svjetlih tekovina NOB-a. Narodni heroji Nikola Đurković i Savo Ilić i prvoborci Danilo Dašo Pavičić i Stjepo Šarenac poginuli su 21. januara 1943. godine. Preko 300 domaćih izdajnika, potpomognuti okupatorskim vojnicima, opkolili su junake na podima koji su sa bombama u rukama, bez ikakvih izlada za spas, pokušali proboj i herojski pali za svoje ideale i slobodu svog naroda. Pametne bijele multimedijalne ili interaktivne table pretvaraju tradicionalnu nastavu u savremenu, kakva odgovara današnjem učeniku i zahtjevima modernog društva. Zahvaljujući podršci Sekretarijata za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi, one su postavljene za sada u 3 novske škole. Kako bi na najbolji način iskoristili sve mogućnosti pametne table, u osnovnoj školi Orijenski bataljon organizovana je obuka za nastavnike iz te, kao i škole Dašo Pavičić i Ilija Kišić, gdje su table također postavljene. Prvobitna ideja je bila da ih koriste talentovani učenici iz prirodnih nauka. S obzirom na moje iskustvo i rad i u ovoj školi i u školi Dašo Pavičić, shvatio sam da je to djeci potrebna odlična pomoć, mislim, zapravo ne samo djeci nego i nastavnicima, da je postavili što bolje rezultate. Pogotovo naš grad je poznat po tim takmičarima brojnim u prethodnom periodu, gdje sam i sam vodio učenike na ovim raznim takmičarima i republičkim i saveznim, tako da mi je želja bila nekako da to makar dam neki mali doprinos razvoju tih prirodnih nauka. Prva tabla postavljena je prije 2 godine u osnovnoj školi Dašo Pavičić, ustanovi u kojoj je profesor Milićević proveo svoj radni vijek. Tu prvu tablu i baš to iskustvo s tom tablom nam je dalo neki putokaz da nastavimo dalje. Znači, tako da na neki način sve te naše škole opremimo Dašo Pavičić matematika, ovdje, kao što je kolegica rekla, Orijenski bataljon kemija, koja je zaista imala uvijek velike rezultate na takmičenjima i dan danas i tako dalje, škola Mila Vuković i škola u Zrenici. Tako da na neki način to stvorimo kao neki centar za razvoj prirodnih nauka. Projekat nabavke pametnih tabli uz profesora Milorada Milićevića i opštinski sekretarijat pokrenuli su Društvo matematičara i fizičara Crne Gore te kompanije Domen i Interaktiv. Današnja obuka je samo početak dalje saradnje. Ova edukacija, to je tek početak istraživanja. Jeste vidjeli možda koliko ova interaktivna tabla daje mogućnosti da se brzo, efikasno implementiraju mnogi sadržaji. Čas će biti zasigurno mnogo bolji, bolje osmišljen, učenicima će naravno biti i zanimljivije, imat će više elana, motiva i ova sama interakcija je značajna između njih i nastavnika i brže će i efikasnije teći, sigurno. Materijalna vrijednost table je 3600 eura, a ona koja je mnogo značajnija je intelektualna, jer će pomoći djeci u sticanju znanja. Pandemija koronavirusa gotovo da je obustavila rad mjesne muzike Đenovići. Period bez probi i nastupa iskoristili su za dopunjavanje repertoara i razmatranje novih mogućnosti finansiranja. Mjesna muzika Đenović specifična je po svom raznolikom repertoaru, ali i mladim ljudima u upravi organizacije koji uvode ovaj više od vijeka star orkestar u moderno doba. Neizostavna tema bilo svake organizacije, pa i naše već dugi niz godina, je finansiranje. Veliki dio tog finansiranja, konkretno za platu dirigentu koja je naš fiksni mjesečni trošak, dobijamo od strane opštine Herceg Novi, to je od Sekretarijata za kulturu. Međutim, mi pokušavamo u posljednjem periodu da pristupimo određenim programskim načinima finansiranja, prije svega od strane međunarodnih konkursa.
Članovi orkestra su koncertno zatišje uzrokovano pandemijom iskoristili i da naprave nove note knjižice sa veselim marševima. Skoro od osnivanja praznika Mimoze, mjesna muzika Đenović je neizostavan učesnik u programu. Članovi orkestra smatraju da bi se uprkos aktualnoj pandemiji i ove godine mogao upriličiti makar simboličan defile sa mažoretkama. Šteta bi bila da se to makar u nekoj manjoj mjeri ne realizuje nego što je to bilo proteklih godina. Mi smo konkretno uputili mail jednom od organizatora praznika Herceg Festu. Nadamo se njihovom što skorijem odgovoru sa upitom da li će uopšte nešto biti realizovano. Mada mišljenje prije svega orkestra i moje lično je da bi se to moglo nekako u manjoj mjeri realizovati čisto da se to obilježi, da se održi taj kontinuitet praznika. Više o radu mjesne muzike Đenović i njenom doprinosu kulturnom životu Herceg Novog pogledajte u emisiji Treći sektor. Naša najbolja teniserka Danka Kovinić pripreme za prvi Grand Slam turnir sezone obavlja u Australiji. Smatra da je odlično odradila pripreme i da će ove sezone ostvariti dobar plasman. Najbolja teniserka Crne Gore Danka Kovinić nalazi se u Australiji, u Melbourneu, gdje se priprema za početak sezone. Ove godine zbog koronavirusa uvedene su posebne mjere. Većina teniserki može obavljati treninge uz određene ograničenja. Iako je prvih par dana bilo onako malo konfuzno ovdje, od tada sve funkcioniše kako treba i nekako su se pripremali dosta dobro za sve ovdje što nas očekuje. Već tri dana ja imam mogućnost da idem na teren i da treniram. 5 sati dnevno imamo fiksno koliko možemo da budemo. 2 sata igramo tenis, sat i po smo na kondiciji, sat vremena imamo za hranu. I onda se vraćamo nazad. Ali iskreno, mislim, čim smo počeli da izlazimo napolje, odmah je bilo sve lakše nekako i za psihu. I ono, imali smo više informacija, znamo tačno šta se dešava kad idemo na treninge. Tako da za sad sve funkcioniše kako treba. Danka je u 2 navrata ostvarila plasman u 2. kolo Australijan Opena. Ove godine očekuje stepenicu više. Tako što ću pokušati da nastavim igru koju sam imala pred kraj prethodne sezone, gdje mislim da sam odigrala možda i najbolje do sada u karijeri sa igračicama koje su imale viši rang, onako pri vrhu da kažem. Ali opet kažem, to je sve individualno, ja ću dati sve od sebe i nadam se da ću proći koju rundu više nego inače na Grand Slamovima. Pitali smo Danku kada opet možemo da je očekujemo u rodnom gradu. Ja se nadam kada se vratim iz Australije da ću imati par dana slobodno i da ću doći u Crnu Goru. Normalno ne znam, slabo pratim kakva je sad situacija i sa granicama i svima, ali nadam se da neće biti tu problem i da ću moći da dođem kući. Naša najbolja teniserka Danka Kovinić nalazi se na 77. mjestu VTA liste i nada se da će tokom sezone taj plasman popraviti. Australian Open, prvi Grand Slam turnir sezone, na programu je od 8. do 21. februara u Melbourneu. Sutra nas očekuje umjereno do potpuno oblačno vrijeme sa kišom. Mjestimično pljuskovi, moguće i grmljavine. Intenzivnije padavine u južnim i centralnim predjelima. Mjestimično se očekuju umjerene, ponegdje obilne padavine. Vjetar pojačan do jak, na udare i veoma jak. Ponegdje olujne tokom noći, na sjeveru moguće i orkanske jačine južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 11, najviša dnevna od 4 do 16 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje i u narednih 5 dana. Thank you.
periodu od 22. do 26. januara područje Crne Gore će biti pod uticajem ciklonske aktivnosti koja će usloviti nestabilne vremenske prilike na teritoriji naše države i u regionu, najavljuje Direktorat za vanredne situacije. U centralnim i južnim predjelima očekuju se obilnija količina kiše. Postoji opasnost od podizanja nivoa mora sa povremeno izraženim udarima talasa. Zbog obilnih padavina može doći do povećanja vodotoka rijeka i jezera, a samim tim i mogućih poplava na područjima sa povećanim rizikom. Iz nadležne službe apeluju na građane i ostale subjekte društva da svoje aktivnosti prilagode najavljenoj meteorološkoj situaciji. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Što prije ući u preispitivanje spornih privatizacija. I pored deficita radne snage, zaposleni iz gradske čistoće postižu zavidne rezultate. Delegacije opštine i predstavnici organizacije boraca rata od 1941. do 1945. položili su vijenac na spomenik Bezmetković na Savini. Naša teniserka se priprema za početak sezone i prvi Grand Slam. Sutra nas očekuje umjereno do potpuno oblačno vrijeme. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati vašoj pažnji preporučujemo emisiju Treći sektor, koju uređuje naš kolega Radovan Čeprnić. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.